Mesna zajednica Drenovac jedna je od mnogih u šabačkom kraju u kojoj se sezona građevinskih radova koristi za poboljšanje putne infrastrukture. U mesnoj zajednici Drenovac smo nastavili sa radovima na održavanju nekategorisanih puteva. Urađeni su u dužini od 1,5 km. Urađeni su i atarski putevi, to bih posebno istakla, posle dužeg niza godina u dužini od 8 km. Napokon smo uradili i put do groblja u dužini od 2 km. Meštani su veoma zadovoljni, radovi su izvedeni kvalitetno. Teško prohodni malski putevi, sada pošljunčeni, omogućit će meštanima ovog mačvanskog sela lakši pristup do poljoprivrednog zemljišta. Ima jedan put koji se zove Vrbovača, koji nije rađen, ima 40 godina. Znači, tuda nisu mogli da prođu ni lovci. Sad je to urađeno da može da prođe konvoj Đure Đaković. I urađen je lug, put koji nije rađen uopšte, urađen je 3 km sa gredenjom i 1 km šodera. Ono što je godinama nije rađeno, krenuli smo da popravljamo. Znači, ove godine smo uradili 3 pravca. Uradili smo pravac Lug, opština Zagaj i sokake smo nasuli sa tucanikom. Šljunčenje atarskih puteva aktuelno je u nekoliko sela. Uređenje i sanacija putne infrastrukture je u toku dok se uporedo planiraju projekti za naredni period. Ono što je grad i rekao i nastavljamo, to je da bude dobar partner sa svojim sugrađanima i sve njihove potrebe koje su iskazane kroz planove savjeta mjesnih zajednica polako sprovodimo u delo. I ne samo to, pogotovo što se nalazimo u Drenovcu, želim da naglasim još jednom da mi radimo i projekte, da smo uradili projekat kanalizacione mreže koji će krenuti sljedeće godine i upravo u Drenovcu. Želim tu da istaknem veliko angažovanje javnog preduzeća Infrastrukture i Vodovod koji su odradili plan i Šabac će sljedeće godine početi sa realizacijom baš odavde iz Drenovca gdje će postojati kolektor za prečišćavanje vode. Dakle, mislimo unapred, razmišljamo unapred i želimo da civilizacijski donesemo konačno u grad Šabac i u šabačka sela ono što su osnovne ljudske potrebe. Također bih želeo da istaknem svim onim neradnicima koji 20 godina ništa nisu radili, da nastave slobodno da pišu na društvenim mrežama, a mi ćemo konkretno da radimo i da izlazimo u susret našim sugrađanima. Nekoliko investicija završeno je i u Mačvanskom Pričinoviću. U ovoj mesnoj zajednici također je u planu dosta radova, između ostalog i rekonstrukcija centra sela. U saradnji sa gradskom upravom grada Šapca i preduzećem za infrastrukturu, javnim preduzećem za infrastrukturu, uradili smo šljunčenje puteva u 3 km ulici Svetog Save i atar u Gornje Polje 500 metara i u ataru Kalovica 500 metara. U narednom periodu očekujemo šljunčenje i ostatka atarskih puteva sa nekih 700 kubika šodera i kamena. Do kraja godine također planiramo i rekonstrukciju centra sela, to jest novi asfalt, kao i rekonstrukciju niskonaponske mreže u ulici Drinska, takozvani Grobljanski sokak. Šljunčenje nekategorisanih puteva finansira se sredstvima od povraćaja poreza na imovinu.